Uvaženi gledalci, pratite Topa 1. Ja sam Nevena Cvijević, a ovo su Vijesti dana. Dikić optužio Katnića i Čađanovića da su ga tajno iz Puža vodili na saslušanja. Nakon patriotskog skupa, grupa građana provocirala Abazovićevu porodicu u Ulcinju. Maloljetnik ubio jahtom djevojku, a sud mu izrekao vaspitnu mjeru. Sjutra sunčano. Bivši komandant srpske žandarmerije Bratislav Dikić optužio je danas glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i specijalnog tužioca Sašu Čađanovića da su ga 23 puta tajno iz Puža vodili na saslušanje da da izjave. On je pred sudijama apelacionog suda tvrdio i da je nad njim vršena tortura. Kazao je da su mu nuđene pare da optuži Milana Kneževića i Andriju Mandića i Demokratski front. Tvrdi i da je dobio papir da potpiše da je znao za državni udar za oružje, kao i da su ruski državljani umješani, te da je uzeo od Saše Sinđelića 15.000 eura. Dikić tvrdi da je sve to odbio. Također, on je objelodanio da mu je nuđeno da dobije 15 mjeseci zatvora i da potpiše sporazum o priznanju krivice. Sjednica apelacionog suda je prekinuta dok se ne odluči o predlozima advokata odbrane da se sve snima audio i video. Patriotski skup koji je sinoć organizovan na Trgu nezavisnosti u Podgorici protekao je bez incidenata. Upravo policija je na svom Twitter nalogu navela da je po njihovoj procjeni na skupu bilo prisutno oko 50.000 građana. Na skupu su bili i ministar sporta i mladih Nikola Janović, ministar odbrane Predrag Bošković, ministar kulture Aleksandar Bogdanović, predsjednik opštine Nikšić Veselin Grbović, poslanik Demokratske partije socijalista Bogdan Fatić. Među prisutnima je bio i Blažo Đukanović, sin predsjednika Crne Gore i DPS-a Mila Đukanovića, kao i direktorica plantaža Verica Maraš. Prisutan je bio i predsjednik upravnog odbora nevladine organizacije Centar za monitoring Zlatko Vujević. A nakon sinoćnjeg patriotskog skupa, grupa građana automobilima se uputila ka kući Dritana Abazovića u Ulcinju. Ispred njegove kuće je stigla kolona automobila koji su prvo trubili, a zatim izašli i pred samom kapijom nastavili sa provokacijama. Socijalistička narodna partija zatražila je od uprave policije da saopšti imena osoba koja su prijavila sinoćne okupljanje u centru Podgorice. Iz SMP-a su kazali da mnogi sinoć nisu branili Crnu Goru, već svoje milione, hidroelektrane, firme, banke i poslovne prostore, plate od 8.000 eura i tako dalje. Znaju to građani dobro, zato su im i rekli jedno veliko ne na izborima, kažu u SMP-u. A prvi veliki lom u Demokratskoj partiji socijalista mogla bi da bude Milica Pejanović-Đurišić, šef misije Crne Gore pri Ujedinjenim nacijama. Prema nezvaničnim informacijama novosti iz Ministarstva vanjskih poslova, ona će najvjerovatnije napustiti pomenutu državnu funkciju i velike su šanse da se pridruži opozicionom bloku. Ona je jedna od najbližih saradnika Mila Đukanovića i praktično je činila veliku četvorku nekada jedinstvenog DPS-a, u kojem su osim nje i Đukanovića bili i Momir Bulatović i Svetozar Marović. Osnovno državno tužiloštvo u Podgorici podnijelo je Osnovnom sudu u Podgorici optužni prijedlog protiv Dušice Vulić zbog osnovane sumnje da je izvršila krivično djelo povrede slobode opredjeljenja pri glasanju, saopštila je Vijestima sutkinje i portparolka Osnovnog državnog tužiloštva Milica Mandić. Portal Infores objavio je audio snimak na kome se čuje kako Vulić uslovljava kandidate za profesionalni angažman u vojsci Crne Gore podrškom Demokratskoj partiji socijalista na parlamentarnim izborima koji su održani 30. avgusta. Gradonačelnik Budve Marko Bato Carević u intervju za Glas Srpske kaže da Srbi nisu dozvolili na izborima da budu manjina, kao i da se pravi jedna nacionalna crnogorska država. Carević tvrdi da je korupcija u metropoli turizma gotovo svedena na nulu. Sve to što bude nezakonito bit će poništeno. Sada je sreća što ćemo imati svoju vladu i svi oni koji se ogriješe o zakon će odgovarati, naveo je Carević.
Tenzije u Pljevljima su se smirile i mislim da je to bila postizborna euforija koja je trajala par dana. I u tih nekoliko dana ljudi su u Pljevljima doživjeli linč, saopštio je bivši imam islamske zajednice u tom gradu, Samir Kadribašić. On je u jutarnjem programu u televiziji Crne Gore kazao da je napad na prostorije islamske zajednice od prije nekoliko dana okvalifikovan kao prekršajno djelo, te da je za to krivo zakonodavstvo. U tih par dana ti ljudi su gore doživjeli, ja lično i svi ti ljudi su gore doživjeli, jedan da kažem, maltene linč. Dakle, desile se neke stvari koje su možda bile i za očekivati, ali ne sigurno u onom objemu koje su se desile tih dana. I vrhunac je bio onaj napad, odnosno lomljava na prostorijama islamske zajednice. Upravo taj događaj i ona poruka koju sam našao, odnosno koju smo našli tu u prostorijama islamske zajednice, mi je pokazala zapravo da smo mi jedno društvo koje još uvijek nije sazrelo ne za promjene vlasti, već za promjene svakog od nas pojedinačno sa svih mogućih aspekata. Specijalno državno tužilaštvo spremilo je novu optužnicu protiv biznismena Duška Kneževića zbog sumnje da je preko firme Expo Budva, opštinu Budva, ali i manjinske akcionare u Jadranskom sajmu oštetio za oko 28 miliona eura, potvrđeno je nezvanično vijestima u SDT-u. Specijalna tužiteljka Lidija Vukčević navodno je prikupila dokaze kojima je Knežević označila kao organizatora kriminalne grupe, za koju se vjeruje da je nezakonito prisvojila tri vrijedne katastarske parcele u srcu Budve. 17-godišnji MS, koji je 11. jula u Budvi jahtom usmrtio Maju Šljivančanin i povrijedio Vladimira Stanišića, osuđen je na 120 sati društveno-korisnog rada uz vaspitnu mjeru pojačanog nadzora socijalne službe. To je za vijesti kazao portparol Osnovnog suda u Kotoru, sudija Špiro Pavićević. Prethodno je Kotorski osnovni sud prihvatio jemstvo koje je ponudila maloljetnikova porodica, a koje se sastoji od nekretnina vrijednih nešto više od 330.000 eura. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 380 uzoraka na novi koronavirus, od čega je registrovano 106 novopozitivnih slučajeva infekcije. Najviše izberana njih 48. Nakon toga Podgorice 18, Rožaja 13, Andrijevice 9, Bijelog Polja 5, Pljevalja 4, Plava Kotora i Tuzi po 2, Bara Cetinje i Mojkovca po 1 osoba. Od posljednjeg presjeka prijavljen je i jedan smrtni ishod kod COVID-19 pozitivnog pacijenta iz Nikšića, rođenog 1956. godine, koji je liječen u opštoj bolnici Nikšić. Ukupan broj smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka juna mjeseca je 100, a od početka godine 109. Prijavljen je i oporavak kod 41 pacijenta. Ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno iznosi 1278. A član kriznog medicinskog štaba, dr. Nemanja Radojević, podnio je ostavku na članstvo u tom štabu. On je rekao da je ostavku podnio i Ranko Lazović, šef kriznog medicinskog štaba. I danas sam podnio ostavku na članstvo u kriznom medicinskom štabu NKT-a na sjednici koja je završena prije nepunih sat vremena. Nevezano za dešavanja, dakle govorimo o ponašanju ljudi, ukupne naše zajednice, a opet nevezano za to i šef kriznog medicinskog štaba, profesor Ranko Lazović, je danas također učinio isto, odnosno okončao je svoj angažman u kriznom medicinskom štabu koju je još u junu oročio na 1. septembar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u Briselu poslije dijaloga sa Kosovom pod okriljem Evropske unije da su suštinski usaglasili i pitanje nestalih i interno raseljenih osoba i ekonomska pitanja i da su otvorili dvije nove teme, od kojih je jedna zajednica srpskih opština, prenosi N1. Dolaze najvažnija i najteža pitanja na dnevni red. O mnogim pitanjima imamo suprotne stavove, bit će komplikovano i teško, naveo je predsjednik Srbije. Važno nam je da imamo zajedničko tržište rada, važno nam je da imamo zajedničko tržište robe, važno nam je da razmišljamo o budućnosti. To je nešto što će doneti napredak celom regionu. To je nešto što nije bilo lako dogovoriti, jer mislim da možda nekom drugom nije bilo previše stalo do toga. Nama jeste i mi se time ponosimo i to je za nas
užasno, užasno važno. Eto, to je ono što je suštinski dogovoreno. Premijer Kosova Abdullah Hoti izjavio je da je danas u Briselu postignut napredak u izradi konačnog sporazuma sa Beogradom, koji bi trebalo da bude pravno obavezujući. Poslije sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, Hoti je rekao da će i dalje važiti princip da neće biti dogovora sve dok se ne usaglasi konačan sporazum koji bi trebao da donese uzajamno priznanje. Danas je održan drugi sastanak na visokom nivou sa srpskom stranom kako bi se radilo na opštem konačnom pravno obavezujućem sporazumu o potpunoj normalizaciji odnosa, što bi trebalo da dovede do uzajamnog priznavanja, kazao je Hoti. A u Londonskom sudu danas je počelo saslušanje osnivača Wikileaksa Juliana Assangea, kome se sudi za odavanje povjerljivih podataka američke vlade. Assange, koji se već godinu dana nalazi u britanskom zatvoru i zvanično je danas odbacio zahtjev SAD-a da bude izručen toj zemlji, ukoliko bude osuđen, prijeti mu zatvorska kazna od 175 godina. Assangeovi advokati tvrde da je proces politički motivisan i da suđenje njemu predstavlja zloupotrebu moći koja može da dovede u pitanje slobodu medija širom svijeta. A fudbalska reprezentacija Crne Gore igraće se jutra na stadionu Josip Bartel sa Luksemburgom utakmicu drugog kola C grupe Lige nacija. Obje selekcije na startu nove sezone ostvarile su pobjede. Crna Gora je u Nikoziji pobijedila Kipar 2:1 i poslije skoro dvije godine upisala trijumf u zvaničnim mečevima. Luksemburg je u Baku trijumfovao u duelu sa Azerbejdžanom 2:1. Danas jutro u južnim i centralnim predijelima pretežno sunčano u slab do umjeren razvoj oblačnosti. Na sjeveru promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje moguća slaba kratkotrajna kiša. Vjetar slab do umjeren, prvenstveno na jugoistoku, povremeno pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha 10 do 23, a najviše dnevna do 35 stepeni. Bile su to najvažnije vijesti. Hvala na pažnji.